Na republičkom takmičenju iz istorije u Kragujevcu Igor Mirosavljević, učenik treće godine Staropazovačke gimnazije, osvojio je treće mesto. Na ovom samom republičkom takmičenju je relativno manje učenika bilo za moju treću godinu, budući da su testovi baš pre toga bili teški. Samo republičko takmičenje jeste jako, jako teško. Mislim da pored svih priprema je došlo do toga da na testu je bilo pitanja koje se nikako nismo mogli naći ni u jednoj knjizi, ali toko da sam sasvim zadovoljan, što više presrećan sa ovim trećim mestom. Pored Igora iz gimnazije Branko Radičević, na republičkom takmičenju učestvovali su i Nevena Bursać i Vladimir Mirosavljević, što je svakako veliki uspeh kako za đake, tako i za samu školu. Na tom takmičenju učestvovalo je oko 230 učenika gimnazija i srednjih stručnih škola i testovi na republičkim takmičenjima uvek budu veoma zahtevni. Ove godine se posebno svojom težinom su se istakli testovi za treći razred i na opštinskom i na okružnom nivou, tako da je na republički nivo prošlo svega 18 učenika i od tih 18 učenika je jedan od njih bio Igor Mirosavljević koji je osvojio treće mesto. Nevena i Vladimir nisu osvojili plasman, ali su solidno uradili testove i zadovoljni su i oni i mi kao profesori onim što su oni postigli na republičkom takmičenju. Takmičenje je organizovano u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji gde su sa učenicima iz Stare Pazove bile i profesorke istorije Nikolina Gagić i Jana Šipicki.